Sutra ujutru oblačno i suvo, na sjeveru pretežno oblačno. Od centralnog pojasa na istoku i jugu sa uslovima za povremene slabe padavine. Poslije podne sve više suvog vremena. Na sjeveru uz raslojavanje oblaka i pokoji sunčani interval. Minimalna temperatura vazduha od 5 do 10, a najviša dnevna temperatura od 9 do 14 stepeni Celzijusa. U srijedu ujutru oblačno. Na istoku i jugu uslovi za koju kap kiše. Tokom dana sunčano uz manju oblačnost u sjevernoj polovini zemlje. Dnevna temperatura u malom porastu, posebno na sjeveru, najviša dnevna temperatura od 12 do 17 stepeni Celzijusa. U četvrtak ujutru još malo više oblaka na istoku i jugu. Po kotlinama i oko rijeka magla, tokom dana sunčano uz manju oblačnost. Na istoku sa sunčanim intervalima, na jugu oblačno i dalje uz uslove za malo kiše. Najviša dnevna temperatura vazduha od 15 do 20 stepeni Celzijusa. U petak ujutru još malo oblaka na istoku i jugu, a tokom dana sunčano uz manju oblačnost na istoku i jugu sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 21, na planinama od 12 stepeni Celzijusa.